Dobar dan, gledate Prave vesti Slobodne televizije. Ja sam Dragan Todorović, a ovo je kratak pregled najvažnijih događaja. Lider Srpske napredne stranke Aleksandar Vučić najavio je nakon sednice predsedništva SNS-a da će ta stranka na izbore verovatno krajem marta izaći s najmanje 20% novih lica. On je na konferenciji za štampu preneo da je odluka predsedništva da mladi ljudi budu na poslaničkoj listi, kao i na lokalnim listama. Hoćemo da uvedemo ljude neukaljane, čiste. Svako od nas je, ne svojom krivicom, makoliko bio čist obraz, zbog prljave kampanje ostavio trag za sobom, izjavio je Vučić. Ministar spoljnih poslova Ivica Dačić najavio je da će do kraja godine 4-5 država u svetu povući priznanje nezavisnosti Kosova. Reagujući na izjavu američkog izaslanika Matthewa Palmera o riziku da Srbiji budu uvedene sankcije zbog kupovine ruske vojne opreme, ministar je za televiziju Happy kazao da nema osnova za uvođenje sankcija, jer, kako je naveo, nismo glupi da ne znamo šta je dozvoljeno. Udruženje građana Stepa Stepanović iz istoimenog beogradskog naselja saopštilo je da je Patrijaršija Srpske pravoslavne crkve podnela tužbu protiv stanara koji su protestovali prilikom poslednjeg pokušaja izgradnje crkve Brvnare u centru tog naselja, na mestu gde je ranije bila planirana izgradnja doma zdravlja. Predstavnici tog udruženja su dodali da se građani ne bore protiv crkve, kako se to predstavlja, već protiv kršenja zakona. Protest Stop represiji države koji su organizovali studenti i predstavnici organizacije Združene akcije Krov nad glavom održan je ispred Pravnog fakulteta Univerziteta u Novom Sadu. Okupljeni su zatražili da se pronađu napadači koji su u junu ove godine prebili dvojicu studenata Marka Đelevića i Mihajla Nikolića nakon protesta za zaštitu zelenila. Takođe su upitali ko su nalogodavci tog napada i da li je iko od pripadnika policije sankcionisan zbog slomljene ruke koju je Slobodanka Ninić zadobila prilikom intervencije kada je iz svog stana u centru Novog Sada iseljena. Ta su pitanja pre više od nedelju dana uputili na 5 različitih adresa, ali, kako kažu, odgovor do sada nisu dobili. Prolongiranje odluke Beogradskog univerziteta o doktoratu Siniše Malog je zakonska obaveza koju je neophodno ispoštovati da bi se očuvala regularnost procedure. Odgovor je profesora potpisnika inicijative 1 od 5 miliona na zahtev studenata koji su im dali rok od 24 sata da se izjasne. Profesori su studente pozvali na saradnju i zajedništvo umesto postavljanja zahteva i ultimatuma. Profesori dodaju da je rektorkino izvinjenje zbog neplaniranog odlaganja roka pravo osveženje za društvo ogrezlo u diskursu mržnje, netolerancije i netrpeljivosti. U Srbiji svaki šesti par ima problem sa začećem, zbog čega je Udruženje Šansa za roditeljstvo, zajedno sa Ministarstvom zdravlja i Fondacijom Nije svejedno, pokrenulo besplatan broj za vantelesnu oplodnju. Besplatan nacionalni broj za vantelesnu oplodnju je 0800-333-030. Kako se navodi u saopštenju udruženja, putem tog broja svi građani Srbije kojima su potrebni saveti, informacije o procesu vantelesne oplodnje i procedurama lečenja ili neophodnim dokumentima, moći će svakim radnim danom od 9 sati do 20 časova da se jave i dobiju podršku i odgovore na pitanja. Takođe, u okviru tog projekta svim građanima biće dostupan i besplatan vodič kroz proces vantelesne oplodnje. Sjedinjene Američke Države danas su zvanično obavestile Ujedinjene nacije da su pokrenule proces povlačenja iz Pariskog sporazuma o klimi iz 2015. Državni sekretar Mike Pompeo saopštio je da je predao zvaničnu notu Ujedinjenim nacijama, čime je počeo proces povlačenja koji će stupiti na snagu za godinu dana. U saopštenju on je ocenio da Pariski sporazum predstavlja nefer ekonomsko opterećenje za američku privredu. Skoro 200 zemalja tada je potpisalo sporazum koji predviđa ograničenje emitovanja ugljen dioksida koji izaziva efekat staklene bašte i dovodi do klimatskih promena. Sporazum je zabranjivao zemljama potpisnicama da izađu iz njega 3 godine od ratifikacije 4. novembra 2016. a Sjedinjene Države su sada prva država koja je to učinila. A da vidimo kako nas vreme u Srbiji očekuje do kraja dana.
Hvala vam što ste bili uz nas opširnije večeras u pravom dnevniku Slobodne televizije. Prijatan dan.